Dobroveč, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici saobraćajne policije policijske uprave u Sremskoj Mitrovici su u kontroli saobraćaja otkrili petoricu vozača koji su učinili prekršaje nasilnička vožnja, vožnja pod dejstvom psihoaktivnih supstanci i bez vozačke dozvole. Policija u Staroj Pazovi otkrila je 40-godišnjaka koji je vozio Peugeot sa 2,10 promila alkohola u organizmu i 47-godišnjeg vozača Volkswagen Transportera sa 2,52 promila alkohola i bez vozačke dozvole. Inače, za obojicom je bila raspisana poternica, pa je jedan sproveden u policijsku upravu u Kruševcu, a drugi u prekršajni sud Ruma, odeljenje u Pećincima. Patrola u Novim Banovcima zatekla je 30-godišnjeg muškarca koji je upravljao Fordom bez vozačke dozvole. Svim vozačima je određeno zadržavanje i oni su privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Apeluje se na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da je sa turskim predsednikom Recepom Tayyipom Erdoganom razgovarao o svim važnim pitanjima, o unapređenju saradnje, situaciji u Ukrajini, o energetici. Zamolio je Erdogana za pomoć Srbiji u snabdevanju strujom tokom zime kako bi se obezbedile količine koje nam nedostaju. Srbija je zainteresovana za kupovinu bespilotnih letelica Barjaktar. Nadam se da ćemo uspeti sledeće godine, kaže Vučić. Erdogan je ocenio da su odnosi Turske i Srbije na odličnom nivou i naveo da je Turska spremna da u dijalogu Beograda i Prištine pruži podršku na svaki mogući način da bi se postiglo rešenje. Aleksandar Vučić je na konferenciji za medije sa turskim predsednikom poručio da je ovo zlatno doba srpsko-turskih odnosa. U septembru 1991. godine u Sremskom selu Vojka započela je sa radom likovna kolonija Cosmic Art koju je inicirao slikar Ljubiša Marić. Iskra umetničke lepote i ovog septembra će po 31. put za redom ozariti ovo selo zahvaljujući slikarima čiji se umetnički putevi sve češće susreću u ovoj sredini na likovnoj koloniji Cosmic Art Ljubiša Marić. Likovni stvaraoci iz čitave Srbije, ali i inostranstva, sutra stižu u Vojku. Na zvaničnom otvaranju, koje je zakazano za 19 časova, sve prisutne dočekaće muzička škola Ljubinka Lazića. Za petak je planirano rok veče na platou ispred mesne zajednice, dok će u subotu biti organizovan kabare sa dobro poznatim glumcima. U subotu 10. septembra, povodom dana pešačenja, imaćete priliku da očuvate i poboljšate svoje zdravlje i uživate u prirodi. Planinarsko sportsko društvo Stara Pazova, koje već četvrtu godinu uspešno hoda, u šetnju će krenuti u 8.30 časova od spomenika heroju Janku Čmeliku stazom ka Novoj Pazovi do pazovačkih bazena. Uz osveženje na dva punkta, po povratku šetače u Staropazovačkom parku čeka i planinarski pasulj. Tokom subotnje akcije građanima Staropazovačke opštine je na raspolaganju i druga staza i šetnja sa planinarskim društvom Mačak Banovci od 10 časova rutom Stari Banovci Belegiš. Staza je dužine 6 km u oba pravca i prilagođena je za sve uzraste. Manifestacija Dan pešačenja koju organizuje Planinarski savez Srbije u saradnji sa planinarskim društvima održava se od 2014. godine na teritoriji cele Srbije. Odlukom o raspisivanju izbora za članove nacionalnih saveta nacionalnih manjina, izbori su raspisani za 13. novembar 2022. godine. Opštinska uprava opštine Stara Pazova kao organ nadležan za ažuriranje posebnog biračkog spiska sa područja opštine Stara Pazova izlaže na uvid poseban birački spisak za područje opštine Stara Pazova. Uvid u poseban birački spisak građani mogu vršiti svakog radnog dana u vremenu od 8 do 15 časova, počev od 6. septembra do 28. oktobra. Nakon zaključenja posebnog biračkog spiska 28. oktobra ove godine, građani zahteve za upis i promene ili ispravku podataka podnose nadležnom ministarstvu preko opštinske uprave najkasnije 72 časa pre dana održavanja izbora, odnosno zaključno sa 9. novembra 2022. godine do 24 časa.
Javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine sutra, 8. septembra, organizuje novi termin za prijem stranaka u Staroj Pazovi. Obveznici naknade, uključujući i žitelje okolnih mesta i opština Rume, Pećinaca, Šida, Inđije i Iriga, mogu doći u zgradu opštine u Staroj Pazovi Svetosavska 11 u periodu od 9 do 14 časova. U neposrednom kontaktu sa predstavnicima javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine, svi koji plaćaju naknadu za odvodnjavanje mogu dobiti odgovore na pojedinačna pitanja u vezi sa rešenjima, dugovanjima, žalbama, reprogramima i kamatama. Najteži letnji period u Institutu za transfuziju krvi polako prolazi, ali situacija je i dalje kritična. Mirjana Knežević iz Instituta za transfuziju krvi pozvala je sve građane da dođu i da daju krv, jer su, kako kaže, sve krvne grupe na minimumu. Više od 30% prikupljene krvi se troši na lečenje pacijenata koji boluju od neke maligne bolesti. Oni primaju krv kao terapiju, kao lek i zato je važno da svi koji mogu da dobrovoljno daju krv. Naredna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staropazovačkoj opštini biće organizovana u nedelju u Novim Banovcima od 9 do 13 časova, a transfuziomobil Pokrajinskog zavoda za transfuziju krvi nalaziće se ispred osnovne škole. Vreme sutra toplo, ujutro i prepodne pretežno sunčano, a poslepodne postepeno na oblačenje koje će na zapadu i severozapadu ponegde usloviti kratkotrajnu kišu ili lokalni pljusak. Jutarnja temperatura do 20, najviša dnevna sutra će ići do 32 stepena. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.